Kun Adam, ambasador Kraljevine Belgije u Srbiji, zajedno sa Marijanom Tufekđić-Milošević, ekonomskim i komercijalnim savjetnikom ambasade, posjetio je danas Pirot i održao sastanak sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem i njegovim saradnicima. Kako istakao ambasador, grad Pirot želeo je da posjeti iz tri razloga. Zato što je željen da napusti Beograd i posjeti druge gradove u Srbiji. Zato što je upoznat sa aktivnostima gradonačelnika u NALED-u i ekonomskim osnaživanjem žena. I treći, koji je, kako kaže ambasador, i najbitniji da sazna i vodi razgovore sa gradonačelnikom kako se Pirot suočava sa pitanjima zaštite životne sredine. Mi svi znamo da je Srbija u procesu pregovora pristupanju Evropskoj uniji i jedno od glavnih poglavlja koje sada treba otvoriti upravo iz oblasti zaštite životne sredine. Puno se razgovora vodi, ali na kraju kakva je situacija i šta se zaista dešava, to možemo vidjeti upravo u samim opštinama i gradovima kad ih posjetimo i razgovaramo sa njihovim predstavnicima. Kako je istakao Vladan Vasić, na sastanku se upravo najviše govorilo o zaštiti životne sredine i uključivanjem javnosti u istu. Ja mislim da je Pirot tu primjer dobre prakse. Evo upravo ovih dana je krenula izgradnja i stanice za praćenje kvaliteta vazduha, tako da smo uključili javnosti u pitanje zaštite životne sredine kroz usvajanje naših planova. Imali smo skoro javnu prezentaciju plana razvoja grada gde je jedan od segmenata naravno i zaštite životne sredine i očekujemo pozitivne signale, da tako kažem, i saradnju sa raznim evropskim institucijama jer Pirot ne može sve ovo sam da finansira. Pirotska javnost zna da smo mi kroz period finansiranja i u vodi, u proširenju vodosnabdevanja, snabdevanja kanalizacijom, naročito u upravljanju otpadom, a očekujemo i izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, uključili razne evropske fondove, što direktno preko Evropske komisije, što preko KfW banke, što preko prekogranične saradnje i poseta diplomata iz Evropske unije i zemalja Evropske unije su nam vrlo značajne i bitne. Nakon susreta sa gradonačelnikom, ambasador je posjetio regionalnu deponiju Pirot, kada je obišao postrojenje za sekundarnu separaciju otpada.